Iako je konačno imala kvorum za odlučivanje, Skupština Razvojne banke Federacije ni danas nije razmatrala strateški plan Razvojne banke za 2010. godinu koji treba da donese federalna vlada. Ministri koji čine Skupštinu Razvojne banke zaduženi su da u roku od 10 dana iskažu interes za oblasti u koje treba investirati kako bi federalna vlada mogla odlučiti o preuzimanju garancije za plasman kredita u strateške projekte u koje je do sad Razvojnoj banci bilo rizično investirati. Ako se ovo realizuje, moglo bi biti pomaka u budućem radu Razvojne banke, koja je do sad finansirala uglavnom moćnike, a ne privredu. S obzirom na to da je Centralna izborna komisija potvrdila da nema sukoba interesa u organima vlasti u Federaciji i Razvojnoj banci, Nadzorni odbor ove institucije odgovorio je predsjedavajućem Skupštine banke te kolegiju Zastupničkog doma parlamenta Federacije uoči sutrašnje sjednice da nema sukoba interesa u činjenici da je predsjednik uprave ove banke Ramiz Džaferović ujedno i vlasnik istoimene revizorske kuće. Konačno je nakon više neuspjelih pokušaja u prošloj godini održana i Skupština Razvojne banke. Hoćemo li imati kvoruma danas za odlučivanje? Ja mislim da bi trebalo da bude. Hoće li Razvojna banka konačno postati pravi instrument u rukama vlade? Mora, ako ne postane, onda je treba ukinuti. Jednostavno ona je formirana da pomogne ovoj privredi, međutim očito da je krenula u drugom pravcu i misli da to treba popravljati. Možemo li očekivati da će konačno profunkcionisati ova banka? Onako? Ja se stvarno iskreno nadam. Kvoruma za odlučivanje ovaj put je bilo, ali plan i program poslovanja za 2010. ipak nisu razmatrani, zato što nisu utvrđene strateške oblasti u koje treba investirati, kao ni prioriteti za raspodjelu kreditnih sredstava. Najbitnija stvar što je danas Skupština donijela odluku da resorna ministarstva, odnosno vlada, da određene prioritete šta misle za 2010. i da se na bazi toga uskladi plan Razvojne banke za 2010. godinu. Održana skupština predstavljaće pomak ako se banka konačno stavi u funkciju značajnije kreditiranja privrede, zbog čega je uostalom i osnovana. Očekivanja su velika. U vremenu recesije brojni su zahtjevi za nove kreditne linije, za samozapošljavanje, podršku izvozu. Upravni odbor banke i skupština banke to ne mogu, ali vlada može. Vidjet ćemo kako će ministarstvo odgovoriti i nadam se da će rezultati tog njihovog plana biti u korist privrede, privrednika i zapošljavanja svih onih koji sad nemaju posla. Federacija bi prema zakonu morala iz budžeta uvećati temeljni kapital banke za 400 miliona maraka, ali ti novci nisu predviđeni budžetom. Banku karakteriziraju visoka naplativost odobrenih kredita i dobit u poslovanju, te je moguće njezin potencijal mnogo bolje iskoristiti za razvoj privrede umjesto za gomilanje bogatstva moćnika i dugoročnih plasmana zaposlenim u banci. Dobro bi bilo i da konačno Skupština ove velike financijske institucije svoje vrata otvori za medije, jer sa ovog mjesta šira javnost traži i zaslužuje detaljnije informacije. Skupština Razvojne banke ni danas nije razmatrala izvještaj o poslovanju za 2008. godinu. O njemu će sutra ipak raspravljati federalni parlament, jer će izvještaj o stanju i aktivnostima te banke parlamentu dostaviti Nadzorni odbor banke. Podsjećamo, upravo je dostavljanje tog izvještaja bio uslov za nastavak parlamentarne rasprave o poslovanju Razvojne banke i usvajanje zaključaka. Jedan od predloženih bio je i smjena direktora Ramiza Džaferovića. Na sjednici federalnog parlamenta zakazanoj za sutra zastupnici bi trebali nastaviti raspravu o poslovanju Razvojne banke započetu u aprilu prošle godine. Zastupnici su tada pitali i koliko je ljudi zaposleno zahvaljujući kreditima Razvojne banke. Troši li direktor Ramiz Džaferović na reprezentaciju u svojoj privatnoj firmi jednako kao i u državnoj banci, te na osnovu kojih kriterija je dijelio kredite privatnim firmama za izgradnju poslovnih zgrada u Sarajevu. Pitanja su tada ostala bez odgovora. Kada banka od javnog novca privatnim preduzećima da 140 miliona, a javnim preduzećima ili državnim firmama dadne samo 18 miliona konvertibilnih maraka kredita, onda je najbolje se obrate oni nekoj privatnoj banci. Održavanje aprilske sjednice bila je inicijativa SDP-a koji je optuživao direktora i upravu Razvojne banke za nedomaćinsko poslovanje, nezakonito i netransparentno davanje kredita i donacija. Osim toga, direktoru je spočitavano i to što je kredite dijelio korisnicima usluga svoje privatne revizorske kuće. Također objavljeno je da je prosječan mjesečni prihod koji je Džaferović prijavio u 2007. godini, znači prosječan mjesečni, iznosio 30.000 konvertibilnih maraka, dok je u 2008. godini taj iznos bio prosječni mjesečni 36.000 konvertibilnih maraka.
No, bez obzira na to, zastupnici nisu bili spremni podržati prijedlog za Džaferovićevu smjenu. Neki su bili i protiv nazivanja poslovanje banke nezakonitim. Mnogo stvari u poslovanju Razvojne banke u istinu, da ponovim, ja se slažem da jesu usklađeno sa zakonom i da ne možemo na taj način, dok ne promijenimo propise, kvalificirati tamo ljude koji rade u skladu sa važećim propisima. Na kraju će se ispostaviti da je počinjeni kriminal u Razvojnoj banci urađen po zakonu. Kada je poznato da je Ramiz Džaferović molio lidera SDA Sulejmana Tihića da ga imenuje na poziciju direktora, onda i ne čudi što danas Tihić žestoko staje u odbranu uprave ove banke. Uostalom, da je kriminalno poslovano u ovoj banci potvrđuje izvještaj i prijava Federalne financijske policije, ali i istraga koju na kantonalnom tužilaštu Sarajeva u ovom predmetu vodi tužilac Oleg Čavka. Nakon njegove istrage sve će biti jasnije. Posebno zašto je Razvojna banka bila najmanje u službi razvoja privrede i zapošljavanja. Na potezu su federalni zastupnici.